Stojaković, nije se odlučio na šut. Koturović, povratna za Gurovića, Gurović za 3, Stojaković za 3, tako je Peđa! Brže, Gurović pokušava za 3, tako je Milan lopta. Gurović iz velike daljine, i joj! Još jednom Gurović! Svaka ti bila ovakva, Milane! Divac je blizu njega, Marko Jarić, za Gurovića, Gurović za 3, još jednom Jarić precizan, 7 njegovih poena. Sada da vidimo, 81-78, 8 sekundi do kraja. Andre Miller, čeka se Paul Pierce ili Reggie Miller. Andre Miller će pokušati za 3 poena. Nema trojke! Nema trojke! Jugoslavija je pobedila! 81-78! 81-78! Jugoslavija ide u polufinale! Jugoslavija ide u polufinale! Pobjeda našeg tima! 81-78! Neverovatno! 2 puta za 2 večeri! Šamar Dream timu! Kakvi udarci američkoj košarci! Pa ako hoće bolje, moraju da pošalju bolje igrače! Kamo im Shaquille O'Neal, kamo im ostali profesionalci! Svaka čast našim momcima! Svaka čast našim momcima! 81-78, Jugoslavija ide u polufinale, idemo po medalju, protiv Nike. Jugoslavija je pobedila, 81-78, kakva drama u Conseco Fieldhouse-u, slavlje naših navijača ovde, slavlje nadam se svih vas koji gledate ovaj meč. Za medalju, neće i Amerikanci igrati za medalju na svom parketu, potpuno nevjerovatno, ali istinito. Šampionski ples Đokovića u Melbourneu 2011. godine je završen sa samo jednim izgubljenim setom na putu do druge Grand Slam titule. Tri, 2, 1, Cibona je pobednik. Ostalo je još 0,6 sekundi. Ali nema dileme, evo to se sada, šta se desilo? Pa šta je ovo? Pa je li moguće ovo? Pa šta? A kakav Istanbul, kakve priče? Kakav Istanbul, kakve priče? Ovo će ući u anale svetske košarke. Ovo će ući u anale svetske košarke, da vidimo. Da vidimo sada, pogledajte ovo. Kecman. Ide lopta, samo da vidimo, gledat ćemo onaj gore sad. Republic of Serbia's 2002 World Championship silver medalist Andrea Zlatic entered into the final with a total of 590 points, a 3-point advantage over his contenders, and in first place. After shooting an 8.9 on his third shot and an 8.8 on his sixth shot, the 2009 European champion lost his advantage, moving down into second place.
After the ninth shot, Zlatic was a mere 1/10 of a point away from first, and it was down to the last shot to see if he could overtake Matsuda. Shooting a 9.9 wasn't enough for Zlatic to make it to the highest step of the podium. Finishing with a total of 689.2 points, the 32-year-old shooter won his second World Championship silver medal. Rasić, evo prilike, 1:0! Evo prilike, Pantelić, ofsajda nema, Pantelić, 2:0! Mesto levog spoljnog, evo lopte za Pantelića, velika prilika, 3:0! Evo šanse, Jovanović, 4:0! Lopte za Marka Pantelića, pored njega je Jovanović. Žigić se nije vratio u igru, tako da naš igraju sa 10 igrača, još jedan gol! Jovanović! Predrag Danilović. 10. poen Danilovića i još jedan pokušaj svoje linije slobodnih bacanja. 61-49, 12 poena prednosti za Jugoslaviju. Skočio i uhvatio Frozini. Vidite, još malo je ostalo, 7 sekundi do kraja. Nema značaja više, da li će Majer šutirati i pogoditi ili ne. I poštovani gledaoci, to je kraj. Jugoslavija je evropski prvak. U finalu smo pobedili zasluženo, posle mnogo bolje, kvalitetnije, efikasnije igre reprezentaciju Jugoslavije, rezultat 61-49. Podsjećam, poslušniji i ne samo on, svi naši momci, naša veličanstvena 12-torica ovde u Španiji, u Barceloni, podsjećaju na prvo zlato osvojeno pre 25 godina, takođe ovde u Španiji, prvo evropsko zlato. I kondicioni trener Vlada Pavlović, nemjerljiv je i njihov učinak u ovom uspehu. Pravu Golgotu su prošli tokom sezone vaterpolisti Partizana, rekao sam kako je to rezultatski bilo, ali mnoštvo finansijskih i drugih raznoraznih problema, ali sve su to prevazišli crno-beli i sada veličanstveni vatromet za veličanstvene vaterpoliste iz Beograda. Partizan, pobednik Final Fora u Rimu. Plivaju načinom, ide Milorad Čavić, ide ka olimpijskom zlatu. Prvi olimpijski rekord Milorad Čavić, drugi 50-59 za 1/100 deo sekundi. Ali bravo Milorade Čaviću, bravo, svaka ti čast. Naput kreću šan, vi ste ponos Srbije. Borite se za me. Iskoristio je prvu meč loptu, 2:0, 6:3, 7:6 u taj breaku, 7:4. Novak Đoković, osvajač bronzane medalje u muškom singlu. Medalje dobijaju redom broj 9, Nikola Grbić! 12, Andrija Gerić! I broj 14, Ivan Ivković! Tight in the second half. Marko Radinic hits the three for Serbia. Sasha Avramovic. Is this the biggest shot of his life? He sinks it, and Serbia go through to the final. They reach 33 points. They celebrate. The USA are out. And wait for the roar from the Serbia players, because they have run down the shot clock and they have won the gold medal. Serbia